Studenti Biotehničkog fakulteta u Bihaću i javno-komunalno poduzeće Komrad Bihać realiziraju jednu zanimljivu akciju. Od opalog lišća iz gradskog parka u Bihaću studenti će proizvoditi veoma kvalitetan humus za plasteničku proizvodnju i sadnju cvijeća na gradskim površinama. Kako doznajemo od profesora Mirsada Ičanovića, upravo se od opalog lišća kao biljnog otpada kompostiranje može proizvesti za tlo i biljke veoma vrijedan humus. Studenti će za potrebe izvođenja praktične nastave kroz uzgoj povrća i cvijeća za proizvodnju komposta iskoristiti lišće prikupljeno iz dvorišta Biotehničkog fakulteta Bihać. Predlagat će se da li ovdje u sklopu Biotehničkog fakulteta ili u sklopu gore u Vedrom polju u saradnji sa javno-komunalnim preduzećima u Bihaću ili na neko drugo mjesto. Vrijeme kompostiranja traje negdje od 9 do 12 mjeseci, znači uz povremeno naravno miješanje. To miješanje kompost može nastajati u aerobnim i anaerobnim uslovima. Ako se radi o tim aerobnim uslovima, onda se obavezno mora vršiti to miješanje komposta da ne bi poprimio nekakve neugodne mirise, odnosno da bi stvari ta biomasa se razgradila. Kroz zajedničku akciju s javnim komunalnim poduzećem Komrad Bihać kompostiranja opalog lišća iz gradskog parka u Bihaću, studenti će imati priliku obaviti dio praktične nastave, ali i braniti svoje diplomske radove.